upravo je završen okrugli sto na temu Šljunkare nas dave. Razgovaramo sa Savom Bosićem, privrednikom, koji je po mišljenju reportera Dubojskog Infa imao pravu diskusiju koja je pogodila u centar. Pa, gospodine Savo, molimo vas da iznesete sa vašeg aspekta, znači, iz ugla privrednika, koji su to problemi koji muče vas i vašu firmu i vaše radnike i na koji način bi se to moglo prevazići, odnosno riješiti. Vidite, mimo mojih obaveza, s obzirom da sam i direktor i vlasnik preduzeća Sigma Convert i Šamca, našao sam vremena i prostora da dođem, da učestvujem u ovom okruglom stolu, da vidim i razmijenim mišljenje od drugih učesnika i da vidim kakva je situacija na terenu, jer što se tiče opštine Šamac, tamo je, što se tiče te problematike, katastrofalno stanje. Naime, lokalna zajednica Šamac ne učestvuje uopšte u donošenju zakonskih odluka koje su vezano za rad na prostoru opštine Šamac. Konkretno sada u posljednje vrijeme jednoj firmi Matić Interkop dodijeljena je Bosna, od ušća Bosne do iza Modriče. Možete malo to pojasniti, dodijeljeno? Kako dodijeljeno? Valjda bi trebao neki postupak da se provede, pa da i vi možete učestvovati. Proveden je postupak, to je ušminkano, prvo je promijeniti pravilnik o eksploataciji, odnosno čišćenju riječnog korita, da bi se omogućilo direktna pogodba. A ta direktna pogodba, kod te direktne pogodbe, mada kaže da je potrebno raspisati javni poziv. Pod tim javnim pozivom se vjerovatno samo može biti ako je direktor Voda Srpske preko javnog telefona zvao gospodina Martića, onda u tome je samo javno eventualno telefon. Ali šta će sad tom gospodinu Martiću toliki prostor? Tu mora da se iza toga nešto krije. Pa krije, to je opšte poznata stvar. Zašto je to namijenjeno tolika količina? Priprema se izgradnja puta, autoputa Vukosavlje-Brčko, gdje je potreban materijal za izradu trase puta. Gospodin Marć je dobio na kompletnom lokalitetu negdje oko 2 miliona kubika šljunka i kad se to izveze na trasu koja je 10 km odatle, to je cirka 30-40 miliona maraka. Prema tome, to je borba za pare. A koliko je realno bi to na tržištu koštalo to, da li želite da kaže da je tu naduvana ta sad cijena? Pa vidite, nije cijena naduvana, ona je realna. Cijena je realna, međutim, uslovi pod kojim je dobio gospodin Martić su, dobio je po najnižim cijenama koje mogu da se dobiju i na kraju krajeva dobio je kompletno od Šamca do Modriče, a to je rudište u dužini od 10 km. Vi ste ovdje iznijeli jedan podatak da tu na kraju, kad se to sve sabere, ostalo negdje nekih 5-6 miliona, ako se ja ne varam. To su ogromni novci. To su ogromni novci. I vidite da vam kažem, kod tih izgradnje velikih infrastrukturnih objekata i do sada koji su rađeni, papirološki potpisom se skine kajmak, a onda irgetima, radnicima ostaje da se bore i da se čupaju. Da, vi ste ovdje rekli da su i vaši radnici ugroženi, da oni sad praktično neće imati posla, a da ste vi bili spremni da ponudite duplo višu cijenu nego što je postignuto. Pa ne sam bio spreman da ponudim. Kad sam izlazio na izbor, kad su mi omogućavali da izađem na tendere, uvijek sam od dotične firme nudio duplo veću paru, duplo veći iznos, međutim, mene su eliminisali administrativnim putem. Evo sad, vi ste rekli tu da je praktično tu mijenja neki pravilnik, nešto na brzinu. Da. Kao da se crtalo ime, prezime i slika, pa kome će se dati. Nije napisano ime i prezime. Ne, kao da, ja, figurativno. Ali jeste, razumili smo se. Međutim, izmijenjen je pravilnik, je izmijenjen u februaru mjesecu ove godine. Da bi u martu mjesecu dodijelili koncesiju, kompletnu koncesiju jednoj firmi, da bi se to odradilo, da bi se ispoštovala i izradila tehnička dokumentacija, zato je potrebno najmanje 6-7 mjeseci, a to je sve uradilo za jedan mjesec. Zaobiđeno je, znači? Sve je zaobiđeno, da bi zaobiđeno, čak što više elaborat za eksploataciju.